U okviru 20. kola Srpske lige Vojvodina, omladinski fudbalski klub Bečej 1918 savladao ekipu Dinamo iz Pančeva sa 1-0 i tako odskočio dve lestvice više na tabeli. Sada se nalazi na 9. poziciji sa 30 bodova. Odlična, agresivna i kvalitetna utakmica igrala se minule subote na gradskom stadionu kraj Tise. Imao je Bečej i terensku inicijativu, ali više šansi, što jasan pokazatelj da je domaća ekipa dominirala na terenu. Već u prvih 10 minuta sa dve odlične prilike dobro otvaraju utakmicu plavo-beli, međutim do kraja prvog dela meča odlazi se na odmor bez golova. U drugom delu utakmice domaći ponovo stižu obruč oko gola Dinama i do prvog i jedinog gola stižu iz penala u 58. minutu, koji je uspješno realizovao Tutnjević. Napomenimo i to da je glavni krivac što je Bečej slavio sa samo 1-0 jeste golman Dinama iz Pančeva Andžić, koji je izvrsno branio u ovom meču. Fudbal je zato i zanimljiv, posle te dve promašene šanse nekako uvukla se nervoza u naše redove i nismo baš odigrali do kraja to prvo poluvreme kako treba. Drugo poluvreme smo se dogovorili da nastavimo u istom ritmu, došli do pogotka iz tog 11-terca, imali još dve, tri prilike drugo poluvreme, bili agresivni, sa dosta trke, dosta duela i kažem, mogu biti zadovoljan sa današnjim pobjedom. Naredni meč koji očekuje Bečejce zakazan je za sredu sa početkom od 15 časova, kada će u okviru četvrtfinala Kupa područnog fudbalskog saveza Subotica dočekati na svom stadionu Jadran iz Feketića, dok će narednu ligašku utakmicu igrati u nedelju u 14:30 u Kanjiži sa Tisom iz Zadorjana. Tisa uvijek neugodan protivnik, visoko pozicioniran na tabeli, isto menjali su dosta tim, tako da idemo utakmicu do utakmicu, spremamo se, imamo sad u sredu kup da odradimo i da se spremimo za Tisu i naravno idemo na pobjedu, sve jednu utakmicu pa tako i ovu sljedeću, pa ćemo vidjeti.